Knjiga proroka Avdija. Utvara Avdijeva ovako veli Gospod, Gospod za Edomsku. Ču smo glas od Gospoda, a glasnik bi poslan k narodima. Ustajte da ustanemo na nju u boj. Gle, učinit ću te malijem među narodima, bit ćeš vrlo prezren. Ponos srca tvojega prevarite tebe koji živiš u rasjelinama kamenjem, u visokom stanu svom i govoriš u srcu svom, ko će me oboriti na zemlju. Da podigneš visoko kao orao i među zvijezde da metneš gnijezdo svoje, odande ću te oboriti, govori Gospod. Kako si oplijenjen, da su došli k tebi kradljivci ili lupeži noću, ne bi li pokrali koliko im je dosta? Da su došli k tebi berači vinogradski, ne bi li ostavili pabiraka? Kako se pretraži Isav, kako se nađoše potaje njegove? Do granice te odvedoše svi koji bijahu s tobom u vjeri, prevariše te i nadvladaše te koji bijahu u miru s tobom, koji jedu hljeb tvoj, podmetnuše ti zamku, da se ne opazi. U onaj dan, govori Gospod, neću li pogubiti mudre u zemlji Edomskoj i razumne u gori Isavovoj? I tvoji će se junaci uplašiti temane, da se istrijebe pokoljem svi iz gore Isavove. Za nasilje učinjeno bratu tvojemu Jakovu pokrićete stid, istrijebit ćeš se za svagda. Onaj dan, kad ti stajaše nasuprot, onaj dan, kad inostranci odvođahu u ropstvo vojsku njegovu, i tuđinci ulažahu na vrata njegova, i bacahu ždrijeb za Jerusalim, bješe i ti kao koji od njih. Ali ti ne trebaše gledati dana brata svojega, dana kad se odvođaše u tuđu zemlju, niti se radovati sinovima Judinijem u dan kad propadahu, niti razvaljivati usta u dan nevolje njihove. Ne trebaše ti ući na vrata naroda mojega u dan pogibli njihove, ne trebaše da i ti gledaš zlo njihovo u dan pogibli njihove, ni da se mašaš dobra njihova u dan pogibli njihove. Niti trebaše da staneš na rasputicu, da ubiješ bježan njihovu, niti da izdaješ onijeh koji ostaše u dan nevolje. Jer je dan Gospodnji blizu svijem narodima. Kako si činio, tako će ti biti, plata će ti se vratiti na glavu tvoju. Jer kao što ste vi pili na svetoj gori mojoj, tako će piti svi narodi vazda, piće i ždrijeće i piće kao da ih nije bilo. A na gori će Sionu biti spasenje. I bit će sveta, i dom će Jakovljev naslijediti nasljedstvo svoje. I dom će Jakovljev biti oganj, i dom Josifov plamen, a dom Isavov strnjika. I razgorjeće se na njih, i spalit će ih, i neće biti ostatka domu Isavovu, jer Gospod reče. I naslijedit će jug, goru Isavovu, i ravnicu, Filisteje, i naslijedit će polje Jefremovo, i polje Samarijsko, i Venijaminovo, i Galad. I zarobljena vojska sinova Izraeljevih naslijedit će što je bilo Hananejsko do Sarepte, a roblje Jerusalimsko što je u Sefaradu naslijedit će južne gradove. Izbavitelji će izaći na goru Sion da sude gori Isavovoj, i carstvo će biti Gospodnje.